Polaganje venaca na spomeniku u Palama obeleženo je 25 godina od svirepog ubistva komandanta specijalne jedinice Vojske Republike Srpske Belivukovi Srđana Kneževića. Porodica i saborci još jednom su iskazali ogorčenost zbog činjenice da pravosudne institucije Bosne i Hercegovine nemaju odgovor na pitanje ko su nalogodavci i izvršioci ubistva. Na današnji dan 1998. godine na parkingu ispred zgrade u kojoj je stanovao u Palama Mučki je ubijen legendarni komandant jedinice Belivukovi Srđan Knežević, tada zamjenik načelnika Centra javne bezbednosti Srpsko Sarajevo. Četvrt vijeka porodica i saborci traže odgovor na pitanje ko su nalogodavci i izvršioci ubistva, ali njihovi vapaji ne dolaze do onih koji bi trebalo da zadovolje pravdu. Svake godine smo mi do sad apelovali, tražili kao porodica da nam kažu dok je to stiglo, međutim nema. I na današnji dan porodica više neće davati bilo kakve izjave vezano za to, jer nema smisla više da nas ova tišina laže, da će nekad nešto se uraditi kad neće ništa. Svjesni smo mi svega toga. 25 godina, četvrt vijeka je prošlo, niko ništa nije uradio. Ali želim s ovog mjesta da poručim tim nalogodavcima i ubicama moga oca. Možda na ovom svijetu sudovi i sudije su korumpirani i nećete biti procesuirani. Ali doće moment kad ćete doći pred najboži i strašni sud, tada ćete morati, nećete moći prići mom ocu s leđa, nego ćete ga morati pogledati u oči. A onda... Imam samo jednu poruku za sve one koji su naredili i izvršili ubistvo. Pitao bih ih samo kako bi se oni osjećali da vam kao djete od 10 godina pred očima ubio oca. Iako godinama apeluju na pravosudne institucije da konačno počnu da rade na rasvjetljavanju ubistva njihovog komandanta, nadu da će nekada ubistvo biti rasvjetljeno, polako gube i Kneževićevi saborci. To je sramota za Republiku Srpsku, na kraju i opštinu Pale, a najviše je na tužilaštvo i pravosuđe što nisu odradili svoj posao. Da li im je neki prioritet oko nekih sitnih kriminalaca i nekih lopova, a ovako jednog komandanta koji je zaslužan dobrim dijelom zajedno sa svojim jedincom da uživamo danas ovo što imamo, to je Republika Srpska, a da neće da pokrenu nikakav postupak ni da se to jednom stavi tačka na to ubistvo. Tokom odbrambeno-otadžbinskog rata Srđan Knežević je bio komandant Belih Vukova, jedne od najelitnijih jedinica Vojske Republike Srpske. Ime su dobili po tome što su ostali zavejani u mećevi na Bjelašnici koju samo Vukovi mogu da prežive. Jedinica je odlikovana ordenom Petra Mrkonjića, a većina pripadnika su nosioci ordena za hrabrost. Knežević je bio i nekoliko puta ranjavan u ratu, a u periodu ubistva imao je 41 godinu.